Iako je sezona u Srpskoj ligi nedavno završena rukovodstvo Valjevskog metalca, već priprema ekipu za novi izazove u KLS-u. Dres Valjevaca ponovo će obući, play Mike Nemanja protić dok se iz ekipe Zlatibora stiže također centar Aleksa Čabrilo. Čačanski organizator igre dobro je poznat široj javnosti iz perioda kada je Metalac igrao ABA Ligu. Posljednjih sezona playmaker je bio jedan od lidera Zlatibora sa kojim je osvojio tri trofeja, od kojih se izdvaja i peha namenje najbolje ekipi ABA 2 Lige na završnom turniru održanom u Skoplju. Iza košarkaša koji će u augustu napuniti 37 godina je bogata karijera koja je nakon borce i FMP-a gradio brojni u brojnim klubovima u inostranstvu, u Čajetini od 2020. godine. Sa druge strane, Somborac, visok 206 cm, također je bio značajan šaf u ekipi Zlatiboru u prethodnim sezonama, u kojima je stekao punu afirmaciju. Pre Čajetine, centar kojeg odlikuje odličan šut van linije 6.75, igrao je u Tamišu, Vojvodini, Dinamiku i Jagodini. Pored dolaska ove dvojice igrač, valjeci su trenutno aktivni na tržištu, pa bi u narednim danima metalaci zvanično mogli pojačati i neke američki igrači. Ostaje da se vidi koliko će uspeha biti sa naslanicima Dafija i Meninga koji su ostavili sjajan otisak i već tokom sezone privukli pažnju o klubova.